Broj zaraženih virusom korona poslednjih dana u našoj zemlji drastično se povećava, a izuzetak nije ni naša opština. Direktor Doma zdravlja u Raški, dr. Milisav Galjak, kaže da nakon 15. jula broj zaraženih u našoj opštini stalno raste. U poslednje vreme primetili smo posebno nakon 15. jula ove godine da broj zaraženih raste i kreće se od 17 do 28 dnevno. Uporedo sa brojem pozitivnih raste i broj pregleda u COVID ambulantama. Od 1.7. ove godine ranije smo imali zadnjih meseci imali smo do 20 pregleda u COVID ambulantama, a od 1.7. broj pregleda se kreće od 57 do 84. Kako navodi dr. Galjak, i pored povećanja broja zaraženih u poslednje vreme, epidemiološka situacija u našem gradu je pod kontrolom, jer, kako kaže, simptomi su uglavnom blaži i nema hospitalizovanih ljudi. Kod dece simptomi su uglavnom blaži i javljaju se sporadični slučajevi pozitivne dece na koronu, a od simptoma najčešće su povišena temperatura koja ide do 38 stepeni, dijareje, prolivi, znači sa stomačnim tegobama, onda malaksalost. Te tegobe uglavnom se povlače za 2-3 dana na terapiju. Tako da, što se dece tiče, za sada je stabilna situacija. Što se tiče odraslih, glavni simptomi su bol u grlu i grebanje u grlu, visoka temperatura koja ide i do 40 stepeni, isto dijareja sa stomačnim tegobama, kao kod dece, i ono što je interesantno kod odraslih, bol u kostima, bol u leđima, bol u mišićima. Simptomi se uglavnom smiruju u periodu od 3 do 5 dana na datu terapiju. Za sada, na sreću, nemamo hospitalizovanih pacijenata, a kod odraslih, kod kojih je konstatovano da su COVID pozitivni, oni idu 7 dana u samoizolaciju, nakon čega mogu da se jave na posao bez kontrolnog pregleda. Direktor Doma zdravlja Raška apelovao je na građane da se pridržavaju svih preporučenih mera kako bi se smanjila mogućnost zaraze koronavirusom. Što se tiče mera koje trebamo preduzeti u sprečavanju COVID infekcije, to su uglavnom mere za koje vi znate, koje su i do sada važile. To je nošenje maske u zatvorenom prostoru, izbjegavanje većih skupova, držanje ostojanja, pranje ruku i vakcinacija. Posebno je preporučeno primanje četvrte doze, koje je primio prethodne tri. Četvrtu dozu može da primi svako. Ako je od treće doze prošlo više od 5 meseci. A posebna je preporuka da je primaju ugrožene grupe, a to su zdravstveni radnici, stariji od 65 godina, hronični bolesnici itd. Dr. Galjak je podsjetio da je vakcinacija građana u našoj opštini protiv COVID-19 započeta 14. januara 2021. godine, među prvima u Srbiji, ali i pored svih napora, broj vakcinisanih u Raški ne prelazi 50%. Da podsjetim da smo mi počeli vakcinaciju u našoj opštini 14. januara 2021. Među prvima u Srbiji, tada smo vakcinisali grupu od 330 građana sa severa Kosova. Zaključno, sa 24.7.2022. godine, mi imamo sledeće podatke što se tiče vakcinacije.
u opštini Raška prvu dozu je primilo 9363 građana ili 47,28%. Drugu dozu 8633 ili 43,60%. Treću dozu 4515 ili 22,80%. Četvrtu dozu broj je beznačajan. Što se tiče građana sa severa Kosova, prvu dozu je primilo 11123 građana, drugu 10823 i treću 3515. Ono što mogu reći, kad je vakcinacija u pitanju, iako smo među prvima krenuli sa vakcinacijom, iako smo imali dobro organizovane punktove, iako smo otvarali i punktove u Baljevcu, Jošaničkoj banji, Brveniku, iako smo imali mobilne ekipe koje su išle po mesnim zajednicama i selima gde god je formirana grupa ljudi zainteresovanih za vakcinaciju, nažalost, nismo uspeli da prebacimo 50%. Da podsjetimo, prvi zaraženi pacijent u našoj opštini registrovan je 24. marta 2020. godine. Od tada do 28. jula u Raški je registrovano 7377 pacijenata pozitivnih na virus korona. Od 3. novembra prošle godine kod nas zvanično kreće četvrti talas korona pandemije. U tom četvrtom talasu, zaključno sa jučerašnjim danom, registrovano je 4446 pozitivnih na COVID-19. Inače, COVID ambulante i za odrasle i za decu u Domu zdravlja u Raški rade u dve smene od 7 do 20 časova.